Evo, ostalo je još da se implementira vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Smatram da je ta vlast trebala mnogo ranije da se implementira na nivou federacije. Uspostavom federalne vlasti blokirali smo i onemogućili antiustavno djelovanje onih snaga koji nisu željeli da se formira vlast. Mislim da će u narednom periodu vrlo brzo krenuti i implementacija vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, će Bosna i Hercegovina dobiti ono što je najvažnije, legitimno i legalno izabranu vladu i konstituisan parlament Bosne i Hercegovine, jer je vlast na nivou Bosne i Hercegovine osnovni i najvažniji segment vlasti.